Muslimani danas obilježavaju Kurban Bajram, jedan od najvećih praznika u islamu. Centralna bajramska svečanost Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini održana je u Gazi Husrev Begovoj džamiji u Sarajevu, gdje je bajramsku hudbu kazivao Rejs Kavazović. U hudbi se dotakao i politike. Svaka vlast obavezna je poštovati javni moral. U protivnom, mi nismo dužni poštovati takvu vlast, niti odluke koje ona donosi. U zajednici ljudi u kojoj se grubo krše dva moralna zahtjeva na kojima svaka zajednica počiva, da se svačije pravo poštuje i da se granica nemorala ne prelazi, takva zajednica doživjet će tešku sudbinu, kazao je Kavazović. I zaista tešku sudbinu doživljavamo. Kada im se kaže ne remetite red na zemlji, oni odgovaraju mi samo red uspostavljamo. A u istinu, oni nered siju, ali ne opažaju. Budimo ljudi, zahvalni pokornici Božiji, koji se prema njegovim blagodatima i darovima odnose brižno, s poštovanjem i zahvalnošću. Allahova veličina i dobrota je u njegovim darovima, zdravlja, razuma, slobode, prava na vlastiti izvor puta, časti i dostojanstva. On nam je učinio dostupnim sve što je na zemlji i na nebesima i ništa nam uvjeri nije teškim propisao. Tradicionalno centralna ceremonija povodom Kurban Bajrama održana je u Gazi Husrev Begovoj džamiji u Sarajevu, gdje je Reis Ulema Husein Efendija Kavazović na hudbi vjernicima prenio poruke koje imaju za cilj ojačati njihovo vjerovanje, poboljšati njihovo ponašanje, istaći značaj ovog praznika. Ali Kavazovićeva poruka koja je imala najveći odjek je bila političke prirode. U onoj zajednici ljudi u kojoj se grubo krše dva moralna zahtjeva na kojima svaka zajednica počiva, da se svačije pravo poštuje i da se granica nemorala ne prelazi, takva zajednica će doživjeti tešku sudbinu. Mi nismo dužni poštovati vlast koja ne poštuje javni moral. Reis Ulema je također vjernike pozvao da iskažu poštovanje prema žrtvama genocida u Srebrenici, kao i da vjernička žrtva bude upotpunjena stalnim sjećanjem. Nakon završenog vjerskog dijela ceremonije, vjernici međusobno čestitaju praznik te djeci daju Bajramluk, što i ove godine pred mnogobrojnim medijima nije zaboravio ni Bakir Izetbegović. Ajde malo prola, samo sa vrti. Vidimo se ljudi. Dok je Izetbegović dijelio Bajramluk, Benjamina Karić je na Baščarši dijelila baklave. Nakon centralne bajramske svečanosti u kancelariji Huseina Efendije Kavazovića organizovano je tradicionalno bajramsko čestitanje na koje je prvi stigao Šefik Džaferović.